da se uzda Izrail na Gospoda. Post nam dobra obezbeđuje i sada nam svoje prepolovljenje donosi, jer smo prošlim danima ugodili. I sledeće nam korist nudi, za malo napora mnoga nam dobra daje. Zato Hristu davaocu svih dobara ugodimo i kličimo, i ti si nas radi postio i raspeće pod neom. Udostoji nas da bez osude uđemo u Pashu tvoju i u svetu dok živimo. Dostojno sa Otcem i Duhom tebe slavimo, jer je u Gospoda milosti mnogo je, u njego izbavljenje. I on će izbaviti Izrailja od svih bezakonja njegovih. Ne za
spasiti duša Hristove ljubavi. Njega se niste odrekli, mučenici sveti, kada ste razne muke i stradanja podneli. Drskost mučitelja ste oborili, a veru nepokolebivo, nepovređenu sačuvali, i na nebesa ste otišli. Zato smelost imate tamo, pa Gospoda molite, da mir svetu podari i dušama našim veliku milost. Hvalite Gospoda svi narodi, pohvalite ga sva plemena. U 6. mesec beše poslan arhangel Djevi prečistoj. I rečima raduj se, nju je pozdravio i njoj je blagost doseno, da će kroz nju doći izbavitelj, a ona primivši pozdrava zače tebe Boga prevečno, koji si želeo da se neizrecivo ovaplotiš za spasenje duša Jer se utvrdi milost njegova na nama i istina Gospodnja ostaje do veka. Veliki Gavrilo, duhi bogovi Oc sveti spasno si, gleda tri sunčanu svetlost i peva sa višnjim vojskama božansku i divnu pesmu, pa moli da Gospod podari mir dušama naših i veliku milost. U dane one zatrudne Elisaveta, žena Zaharina, i krijaše se 5 meseci govoreći: tako mi je učinio Gospod u dane ove u koje pogleda na me, da me izbavi od sramote među ljudima. A u 6. mesec poslan bi od Boga anđeo Gavrilo u grad Galilejski po imenu Nazaret, devojci zaručenoj za muža po imenu Josif iz doma Davidova, i devojci beše ime Marija. I ušavši k njoj reče anđeo: raduj se, blagodatna,
je s tobom, blagoslovena si ti među ženama. A ona, videvši ga, uplaši se od reči njegove i mišljaše kakav bi ovo bio pozdrav. I reče joj anđeo, ne boj se Marija, jer si našla blagodat u Boga. I evo začećeš i rodit ćeš sina i nadenut ćeš mu ime Isus. On će biti veliki i nazvat će se Sin Višnjega. I daće mu Gospod Bog presto Davida, oca njegova, i carovat će nad domom Jakovljevim vavek, i carstvu njegovu neće biti kraja. A Marija reče anđelu, kako će to biti kad ja ne znam za muža? I odgovarajući reče joj anđeo, Duh Sveti doći će na tebe i sila Svevišnjega osenit će te, zato i ono što će se roditi bit će sveto i nazvat će se Sin Božji. I eto, Jelisaveta, rođaka tvoja, i ona zače sina u starosti svojoj, i ovo je 6. mesec njoj, koju zovu nerotkinjom, jer u Boga je sve moguće što kaže. A Marija reče, evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. I anđeo ti Oca i Sina i Svetoga Duha, sedite. Radost praznika, radost što smo u crkvi Hristovoj, radost što je Hristos kao onaj koji se ovaplotio i postao Sin Božji, osvetio tvorevinu, što je tvorevina i čovjek kao kruna stvaranja Božjeg, zamisli Božje da stvori svet, tvorevinu čovjeka kao završetak stvaranja. Radost što je sve dobilo smisla i što se ispunilo sve u Hristu i u nama, draga braći i sestre. Osveštana je priroda, osveštana je tvorevina, osveštan je kosmos i sve što vidimo i što ne vidimo. Osveštano je sve ono što postoji i što je za nas nedokučivo rođenjem Sina Božjeg. Zato i pevamo u troparu današnjeg praznika, blagoveštenja, začeća Božjeg, otelovljenja. Danas se ispuni, kaže, ono što je obećano. Obećano je spasenje, obećan je smisao, obećano je izbavljenje ne samo od greha, nego izbavljenje od prolaznosti, od smrti. To je Bog obećao čoveku kad ga je stvorio. I tvorevini ujedno sa čovekom. A objekat, predmet, ličnost preko koga se sve to izvršilo jeste Majka Božja. Jeste presveta Bogorodica. I zato bez preterivanja, bez književnih i pesničkih nadahnuća i bez potrebe da mi se mučimo i trudimo kako da je nazovemo, kao što i pesma kaže, ovo što je pevamo,
slavnija si od heruvima i preslavnija od serafima i nema te reči koja može da iskaže to što ti jesi. I zaista je tako. Bez pesničkih i književnih motiva ona zaista jeste to što jeste. Ona je smestište nesmestivoga Boga. Ona je vrata preko koga je tvorevina ušla u besmrtnost. Ona je lestvica koja je spojila nebo sa zemljom. Ona je most s kojim je premošćena provalija smrti, provalija prolaznosti, bez smisla. Ona je veća od svega. Nju je Bog izabrao da ona bude u ime svih nas ona koja će premostiti jaz koji je nepremostiv, a to je tvarno i ono što je netvarno, ono što je božanstvo, ono što je nebesko, ono što je Božje, ono što je večno, ono što je od večnosti, ono što je dakle Božje i ono što je stvoreno. Bez obzira što ga je Bog stvorio i sve što je stvorio prolazno je, jer sve što ima početak mora da ima i kraj. I Bog je želeo u Adamu da se to ostvari, ali to se nije ostvarilo zato što je Adam zloupotrebio svoju božansku, sve božanske darove koje mu je Bog dao, a to je sloboda. Ušao je u prostor koji se zove nesloboda i zato je Majka Božja nova Eva, a njen sin, Gospod naš Isus Hristos, je novi Adam. Nova Eva i novi Adam. U novoj Evi, odnosno kroz novu Evu, u novom Adamu, sve je konačno dobilo svoj smisao. A šta je smisao? To je da tvorevina može da preživi smrt, ako hoće. I naravno, kad govorimo o tvorevini, uvijek mislimo na čoveka kao slovesno biće, kao logosno biće, kao božansko biće. Udahnu Bog, stvarajući čoveka, duh života i posta čovek duša živa. To znači dade mu atribute, svoje atribute božanstva. Um, volja, osjećanja. Čovjek kao stvaralac, kao umetnik. To su sve atributi božanstva. I zato je čovjek u odnosu na ostalu tvorevinu, ostala živa i neživa bića, slovesno biće. Slovesno, vrlo teško prevodivo sa crkveno-slovenskog na naš govorni, ali opet na izvornom logosno biće, to znači ono što znači u Svetoj Trojici Hristos. Ima božanske elemente u sebi. Da misli, da stvara, da osjeća, da hoće. Sve se to ostvarilo, draga braćo i sestre, u ličnosti Majke Božje i danas jeste zaista ispunjenje svega onoga što je obećano, svega ono što je zamišljeno u prevečnom savetu Svete Trojice da će se desiti. I zato, slaveći ovaj praznik, i naša duša i naše srce se veseli i raduje, jer mi nemamo nekog zamišljenog Boga, mi nemamo nekog umišljenog Boga, nekog dalekog Boga. Mi imamo Boga otkrivenja, onoga koji je postao jedan od nas. Imamo njegovu majku, koja je zastupnica roda ljudskoga. Neka bi Majka Božja pomogla svima nama, draga braćo i sestre, da kako ove dane, tako i sve dane našega života provedemo u toj nestvorenoj, božanstvenoj
blagodatnoj radosti i osjećanjima da smo pozvani da budemo sinovi Božji. A ona je tu da nam otvori vrata, jer je ona vrata. Ona je ta koja će da nam pokaže put, jer je ona primila taj put u sebe. Ona je ta koja nam garantuje taj život, jer je ona primila život večni u sebe. Mati Božja, presveta Vladičice naše Bogorodice, smiluj se na nas, na porodice naše, na decu našu, na narod naš i na sve ljude ovoga sveta, da sva ova iskušenja sa kojima živimo prebrodimo i da ne skrenemo sa puta kojim si ti krenula, a to je put u život večni. Amin. Srećan praznik i do godine daj Bože u zdravlju i radosti da dočekamo blagovest. Vidite, draga braćo i sestre, Gospod je oduvek voleo rod ljudski. Iako je čovjek pao u prvorodni greh, iako su ljudi sami od sebe činili zlo jedni drugima. Jer kad pogledamo, obično kada nam se desi nešto teško, mi kažemo: Bože, a zašto meni? Bože, a zašto se to uopšte trebalo da desi? Međutim, ne shvatamo, ako analiziramo svaki težak slučaj u čovjekovom životu, ako smo objektivni, nebesko racionalni. Jer mi kažemo racionalni smo, ali smo telesno racionalni. Nego da kažem, ako sagledavamo svako stradanje u ovom svetu očima neba, shvatit ćemo da smo mi ljudi sami sebi izazvali probleme. Bog nikome ne daje probleme. Bog je ljubav, ali Bog vidi da će zlo koje se u ljudima nalazi da prouzrokuje jednog dana čežnju za Bogom. Odnosno, čovjek ne može da trpi sam svoje zlo, da li je to na nivou jedne ličnosti, da li je to na nivou jedne familije, da li je to na nivou jednog naroda, ali dođe trenutak kad čovjek sam sebe ne može da trpi i šta se dešava? Otvara se jedna nova dimenzija u njegovom gledanju života. I u toj dimenziji negde na kraju tog svog mračnog tunela sagledava Boga. I eto vidite, tako je bilo i pre 2000 godina. Kada čitate i istoričare iz tog perioda, kada čitate šta su ljudi sve govorili jedni o drugima, čak i kakve su molitve uznosili svojim bogovima, vidite da je narod očekivao da Bog dođe. Da je onaj haos koji se u svetu upravo od ljudi stvarao, da ljudi više to nisu mogli da trpe i iščekivali su Gospoda Boga. I zaista, Gospod je prvo u prorocima koji su živjeli pre Gospoda Isusa Hrista, neki 500, neki 700, neki 800, 1000 godina pre Hrista, opisivali su da će doći Gospod Bog, da će biti Hristos, onaj Mesija koji će konačno da kaže ljudima kako treba da žive. A znate šta je trebao Gospod Bog ljudima da kaže? Objavio mi je jednu vest da je Bog ljubav. Do Hrista Bog je shvatan kao sudija, kao strašni sudija, kao jedno biće koje je iznad čovjeka i koji sa štapom u ruci samo gleda kada će čovjek da napravi neko zlo, da bi ga udario, da bi ga kaznio, a onda svi okolo kažu: eto, zgrešio je, zato je kažnjen. Ironija je u tome što su svi grešili, odnosno svi su bili kažnjavani na neki način. Pa i mi danas. Uvek imamo neke neugodnosti,
bilo lično, bilo porodično, bilo kao narod. Ne postoji naroda ili čovjek u ovom svetu da čovjek možda kaže imam sve što mi treba, ne treba mi ništa. Pa na kraju opet tog mračnog tunela postoji ne treba mi ni Bog. A to je strašno. Zato Gospod u jednom trenutku svetske istorije odlučio je da dođe u svet. Odabrao je jednu divnu devojku koja je rođena od divnih roditelja. Sjećate se kada smo na vavedenje govorili zašto je Gospod odabrao upravo Bogorodicu, da je ona bila iščekivana od svoje majke, kada je već bila u godinama starica, zavetovala se da će svoje dete dati Gospodu. I možete da zamislite taj bol materin, čitavog života očekuje dete i kad se rodi, onda ga daje. Ono kad je dete najslađe, kada može da s njim da priča u 3. godini, kada može mami da pomogne, da priča sa njom, da komunicira, ona ga daje u službu Bogu. Bol i majci, bol ocu, a neopisivi bol i deteta koje se pita, pa zašto me mama dala kod neki čika tamo i teta da služim, zašto me ne voli? Ali eto, to su razmišljanja kada smo imali vavedenje. Ali evo, vidite, takva jedna devojka koja je od samog početka dete koje se služilo je Gospodu, ali koje je prolazilo kroz neki bol. Taj bol je upravo bio lična žrtva Gospodu živome. I vidite, i ona se zavetuje da se nikad neće udavati. I skromnost. Hoće da služi Gospodu, a Gospod upravo onu koja želi da služi Gospodu u svojoj skromnosti i čistoti, nju odabira da bude majka Sina Božjeg. Da čudo bude još veće. Upravo sveti apostol Luka ne navodi iz bilo kog razloga da Jelisaveta kao starica, kao žena koja više ne može da rađa, jer je to posle menopauze. Vidite, starica rađa na prirodan način Svetog Jovana, a Bogorodica koja u suštini može da rađa na prirodan način, rađa Gospoda na neprirodan način. Vidite, i to u današnjem evanđelju vidimo. Svakako, ljudi koji telesno, racionalno hoće da razmišljaju, uvek će da kazati, to crkva, ko zna šta se desilo ili tako. Međutim, crkva je naše predanje, 2000-godišnje predanje, upravo potvrđuje ove reči Svete Bogorodice, gdje kada joj anđeo Gospodnji kaže da će ona roditi spasitelja sveta. Koga će roditi? Pogledajte. Nadeni mu ime Isus. Šta Isus ime znači? Onaj koji spašava, onaj koji izvlači. Upravo freska, ako Bog da, na ovom zadnjem prostoru ćemo živopisati vaskrsenje, odnosno sila za Gospoda Isusa u adu. Ta freska najlepše opisuje ime Isus. Jer on uzima, izvlači iz ada Adama i Evu. On je ne samo njih, već čitav rod ljudski spašava. Zato Gospod i upravo preko usta anđela Gavrila, arhangela Gavrila, kaže da će mu ime biti Isus. Dakle, onaj koji izvlači iz rupe, onaj koji spašava,
onaj koji je Adama i Evu i čitav rod ljudski do Hrista izvukao iz ada. A on će biti veliki i nazvaće se Sin Višnjega. Pazite, to što mi kažemo da je Gospod Isus Hristos Sin Božji, to nisu naše reči. Čak to nisu ni reči svetitelja. To su reči Arhangela Gavrila. A Arhangel Gavrilo ništa drugo ne priča nego što mu Gospod na nebu objavljuje. I daće mu Gospod Bog presto Davida, oca njegova, i carovat će nad domom Jakovljevim vavek. Pazite, Jevreji su očekivali Mesiju koji će carovati, ali zemljom. Kažu čak 1000 godina će carovati. Ali pogledajte, ovaj car, Sin Božji će vavek, ne 1000 godina, neće biti ograničen vremenom, već će vavek carovati. I carstvu njegovu neće biti kraja. Sva su carstva došla i otišla, ali ovo carstvo o kome Arhangel Gavrilo objavljuje Bogorodici nema kraja. I evo, sa ovim bismo i završili, kada Bogorodica kaže kako ću ja da rodim. I pazite ove njene reči, kada ja ne znam za muža. To je upravo protiv svih onih drskih naučnika, pa čak nažalost eto i teologa na zapadu koji kažu Josif je otac Gospoda Hrista, odnosno Isusov, jer oni su bili u braku. A pazite, Bogorodica kaže jako je ona bila kod Josifa. Ona kaže kako ću ja da rodim kad ne znam muža. Jer ona je sasvim onako spontano, prirodno kaže. I šta Arhangel Gavrilo njoj odgovara? Duh Sveti, ne Josif pravedni, ne znam ko, nego Duh Sveti doći će na tebe i sila Višnjega osenit će te. Zato i ono što će se roditi bit će sveto i nazvat će se, pogledajte, Sin Božji. Sada Arhangel Gavrilo njoj vrlo jednostavno objašnjava, nazvat će se Sin Božji, odnosno među ljudima će se nazvati Sin Božji. Da bi ljudi shvatili ko je to koji se nadprirodno rodio od Bogorodice. Mi kad kažemo Bogorodica, mi kažemo Boga je rodila, a mi zovemo onoga koga je rodila Sin Božji. I to je, trebalo bi da bude, ako verujemo evanđeljima, da je svako evanđelje napisano po blagodati Duha Svetoga. Zašto danas neki, čak i teolozi, kažem na zapadu, govore o Mariji? Ne, to nije Marija kao svaka druga Marija. To je Bogorodica, presveta Bogorodica, pa onda Marija. I time mi svedočimo svoju veru. Ne samo da je Bogorodica rodila Spasitelja sveta na nadprirodan način, već mi verujemo i u istinu ko je naš Bog. I da sve ovo što u našoj crkvi ispovedamo, sve ove praznike koje imamo, da one imaju jedan smisao koji nije vezan samo za čoveka, nego mnogo više vezan za Gospoda Boga. Jer je liturgija zapravo spoj između neba i zemlje. I sve što mi na liturgiji propovedamo, sve što čujemo, što se za pevnicom peva, to je svedočenje neba ovdje na zemlji. Neka molitvama naše prečiste, preblagoslovene, slavne Majke Božije Marije, Gospod Bog i nama podari radost, zdravlje i napredak u životu. Amin. Prečasnim telom, životvornom krvlju Gospoda, Boga i spasa našega Isusa Hrista,
pričešćuje se sluga Božji. Za život večni. Prečastim telom, životvornom krvom Gospoda Boga. Božja tradicija. Prečastim telom, životvornom krvom Gospoda Boga i spasi nas. Za Božji đuro. Prečastim telom, životvornom krvom Gospoda Boga i spasi nas. Prečastim telom, životvornom krvom Gospoda Boga i spasi. Da spomenika